Dan otvorenih vrata organizovan je sa ciljem da se stanovništvu približi rad oružanih snaga i predstavi ono čime ove jedinice raspolažu, rekao je major Roberto Gašić, komandant 3. pješadijskog bataljona. U kasarni vojvoda Stepa Stepanović danas je održan dan otvorenih vrata u cilju promociji u znaku održavanja i obilježavanja dana oružanih snaga 1. decembra. U sklopu toga mi smo imali veći broj aktivnosti u cilju poboljšanja komunikacije i saradnje sa civilnim strukturama. Te stoga smo pozvali veći broj osnovnih i srednjih škola da pristupi dan otvorenih vrata, gdje smo pokazali naše materijalno-tehnička sredstva i naše sposobnosti za rukovanje tim materijalno-tehničkim sredstvima. Danu otvorenih vrata prisustvovali su učenici bijeljinskih osnovnih i srednjih škola. Automatske puške koje se koriste u građanskom ratu. Planirao sam posle osnovne upisa gimnaziju, a onda vojnu akademiju u Beogradu. Pa i djevojke mogu da budu u ratu, naravno. I veoma me je zainteresovalo. Nisam baš nekog vojnog duha, ali veoma je zanimljiva. Ovo je jedna u nizu aktivnosti o obilježavanju Dana oružanih snaga, a kroz Bijeljinsku kasarnu u okviru ove aktivnosti prošlo je nekoliko stotina učenika.